Dobar dan. U narednoj minuti pratite flash vijesti. Historijski dan za Bosnu i Hercegovinu. Vijeće za opće poslove Evropske unije dalo zeleno svjetlo aplikaciji naše zemlje za članstvo. Ovo je dobar dan za Bosnu i Hercegovinu, ali i za nas. Pokazujemo da strategija proširenja funkcioniše. Šef BH diplomacije Igor Crnadak na 71. zasjedanju Generalne skupštine UN-a u Njujorku. Obilježena 13. godišnjica zvaničnog otvaranja memorialnog centra Srebrenica Potočari. Dragan Vasiljković, poznati kao kapetan Dragan, izjasnio se da nije kriv pred Splitskim županijskim sudom. 12 humanitaraca poginulo u napadu na humanitarni konvoj u sirijskom gradu Alepu. U našoj zemlji danas pretežno oblačno sa kišom, najviša dnevna temperatura zraka od 14 do 20, na jugu do 24 stepena. Toliko za sada. Hvala na pažnji i lijep pozdrav.